Poštovani gledaoci i slušaoci, dobrodošli na kanal Lice Balkana. Ukoliko još uvek niste postali naš pratilac, to možete učiniti klikom na dugme Prati ili Subscribe. Naravno, ne zaboravite da uključite i zvonce kako bi vam pravovremeno stizalo obaveštenja o našim najnovijim videima. Hvala na podršci. Trumpovi advokati otkrivaju nove stvari, javnost je u neverici. Pravni tim američkog predsjednika Donalda Trumpa prozvao je penzionisanog admirala američke mornarice Petera Neffengera kao čoveka za vezu između protivkandidata Joea Bidena i manipulacija softverom za elektronsko glasanje na američkim predsjedničkim izborima. Trumpovi advokati Rudy Giuliani i Sidney Powell navode da je Smartmatic, čiji je predsjednik odbora penzionisani admiral Peter Neffengere postao član Bidenovog tranzicionog tima, bio u središtu nameštanja glasanja na izborima 3. novembra. Holding kompanijom Smartmatic predsedava Neffengere, saradnik uticajnog milijardera mađarskog porekla Đorđa Soroša, koji je također član Trusta mozgova koji je nedavno dobio značajna sredstva od ukrajinske firme koja je zapošljavala Bidenovog sina. Giuliani je u nedelju rekao Fox Newsu da je Smartmatic isporučio softver za mašine za glasanje Dominion, koje su se pokvarile i prenele 6000 glasova za Trumpa demokratskom kandidatu Bidenu samo u jednom ruralnom okrugu Michigana. Powellova je istakla da je Neffengere predsjednik kompanije Smartmatic i član odbora direktora te kompanije. Slučajno se dogodilo da je on u predsjedničkom tranzicionom timu gospodina Bidena, što neće postojati jer nameravamo da poništimo rezultate izbora u više država. Predsjednik Donald Trump pobedio je sa razlikom koja se broji ne samo stotinama hiljada glasova, već milionima, koje je prebacio ovaj softver, posebno dizajniran za tu svrhu, rekla je Powellova. Posjedujemo svedočenje pod zakletvom zašto je ovaj softver napravljen. Napravljen je za nameštanje izbora. Svedok je u potpunosti bio informisan o tome. Video je da se to događalo i u drugim zemljama. To su radili namjerno, bilo je proračunato, a radili su to i ranije. Imamo dokaze iz 2016. godine u Kaliforniji. Imamo toliko dokaza, rekla je Powellova. Ona tvrdi da je Smartmatic isplaćivao povraćaj novca javnim službenicima u zamenu za unosne državne ugovore. Ona je rekla da se nekoliko uzbunjivača javilo da kažu da su značajne sume novca date članovima porodica državnih zvaničnika koji su kupili softver. Dominion mašine su korišćene u 28 država, uključujući 6 ključnih: Arizonu, Georgiju, Michigan, Nevadu, Pensilvaniju i Wisconsin. Govorimo o paketima od 100 miliona dolara za nove automate za glasanje, iznenada u više država. Pogodnosti za zvaničnike kretale su se od gotovine do onoga što bih nazvala izbornim osiguranjem, jer su svesni da mogu pobediti na izborima ako koriste samo taj softver, rekla je Powellova. Ona je dodala da joj je žao što su mnoge ugledne političke ličnosti propustile priliku da reaguju na brojne žalbe na hardver i softver, uključujući starije demokrate Coraline Meloni, Elizabeth Warren i Amy Klobuchar. Zato se pitam koliko ga je CIA koristila u svoje svrhe na različitim mestima, rekla je Powellova, i dodala da je neshvatljivo da je direktorka Centralne obaveštajne agencije Gina Haspel i dalje na tom mestu, tvrdeći da bi je trebalo odmah otpustiti. Citiran je visoki obaveštajni zvaničnik koji je rekao da Smartmaticov softver ima zadnja vrata koja mu omogućavaju praćenje i nadgledanje, kako bi zainteresovana strana u realnom vremenu znala koliko će joj glasova biti potrebno za dobijanje prednosti na izborima. Mogu da dokažem da su to učinili u Michiganu, to mogu da dokažem i svedocima, istražujemo ostalo. Ipak u svakoj od tih država imamo više nego dovoljno ilegalnih glasačkih listića koji su već dokumentovani, da bismo poništili rezultate u toj državi, rekao je Giuliani. Na pitanje da li mu je potreban Dominion hardware ili Smartmaticov software da bi dokazao slučaj, Rudy Giuliani je rekao da ima svedoke koji mogu detaljno da opišu hardware.
zajedno sa vladinim službenicima i drugima koji su bili tamo pri stvaranju Smartmatika. Oni to mogu da opišu, mogu da nacrtaju, mogu i da pokažu, dodao je Rudy Giuliani. Posle ovih izbora cela ova stvar mora se ispitati kao pitanje nacionalne bezbednosti. Guverneri koji su sa ovom kompanijom sklapali ugovore nikada se nisu potrudili da preduzmu bilo kakvu detaljnu analizu, naglasio je Giuliani. Ne mogu da zamislim da biste potpisali ugovor sa kompanijom ako biste otišli korak dalje i saznali da je vode ljudi koji su bliski Maduru i Chavezu, sadašnjem i bivšem predsjedniku socijalističke Venezuele, dodao je Giuliani. Neffinger je postao ugledni kolega u trustu mozgova Atlantskog saveta nakon što je napustio američku vladu 2017. godine. Dve godine kasnije Wall Street Journal objavio je da je ukrajinska energetska kompanija Burisma Holdings, koja je u kontraverznim okolnostima zaposlila Bidenovog sina Huntera, donirala 100.000 američkih dolara godišnje Atlantskom savetu od 2016. do 2018. godine. Osnivač i izvršni direktor Smartmatika je venecuelanac Antonio Mugica, dok je britanski lord Mark Maloch Brouwer dugogodišnji Sorošev saradnik, predsjednik Smartmatikove holding kompanije SGO Corporation Limited sa sedištem u Londonu. Smartmatikova oprema korišćena je na izborima za Venecuelansku nacionalnu ustavotvornu skupštinu 2017. godine, posle kojih se Mugica okrenuo protiv Madura, suprotno Giulianijevoj tvrdnji da su njih dvojica saradnici. Mugica je priznao da bi njegov softver mogao biti hakovan radi namještanja izbora kada je na konferenciji za novinare u Londonu rekao da je Madurova vlada povećala izlaznost za oko milion ljudi. Međutim, otkrio je da nije obavestio pravosuđe u Venecueli pre konferencije za štampu, tvrdeći da su verovatno mislili da neće biti saosećajni sa onim što su imali da kažu. Maloch Brouwer je bio zamjenik ministra od 2007. do 2009. godine u kratkotrajnoj vladi bivšeg britanskog premijera Gordona Browna i ima nekoliko veza sa Sorošem. Bio je član savjetodavnog odbora milijardera za Bosnu od 1993. do 1994. godine. Dok je radio kao administrator Fonda Ujedinjenih nacija za razvoj 2002. godine, predložio je agenciji da radi sa Soroševim institutom za otvoreno društvo. U maju 2007. godine angažovan je kao potpredsjednik Soroševog kvantnog fonda, ali je dao otkaz 4 mjeseca kasnije da bi se pridružio vladi Velike Britanije. Pravni savjetnik Instituta za otvoreno društvo Kenneth Anderson bio je član savjeta Fondacije za ljudska prava, čiji je osnivač i predsjednik Thor Halvorsen, rođak odbeglog venecuelanskog lidera opozicije Leopolda Lopeza. Lopez je zatvoren 2015. godine zbog podsticanja na nasilje u smrtonosnim neredima u Guarimbeu 2014. godine, čiji je cilj bio svrgavanje Madurove vlade. Za sam kraj ove priče, tim Lice Balkana vam poručuje da mislite svojom glavom.